Dobroveče, vi pratite vesti. Srbija je potpisala ugovor o prijateljstvu i saradnji u jugoistočnoj Aziji tokom 43. samita ASEAN u Džakarti. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić poručio da je za Srbiju ovo izuzetan događaj za unapređenje saradnje sa prijateljskim zemljama jugoistočne Azije. Za moju zemlju je ovo izuzetan događaj za unapređenje saradnje sa prijateljskim zemljama jugoistočne Azije. Hvala na pomoći kako bi se proces pristupanja Srbije priveo željenom cilju. Srbija je, kao što znate, naslednica bivše Jugoslavije. Mi smo ponosni na decenijsko prijateljstvo i snažne veze sa zemljama jugoistočne Azije, koje sežu do 50. godina prošlog veka iz perioda osnivanja pokreta nesvrstanih, istakao je Dačić. Instrument o pristupanju osim Srbije danas su potpisali Kuvajt i Panama. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da će prosečna plata u Srbiji u decembru ove godine dostići 840 evra. Na putu smo da ostvarimo planove iz programa Srbija 2025 i da prosečna plata bude 1000 evra, a penzija 450. Govoreći o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu za 2023. godinu, koji je juče usvojen na sednici vlade, rekao da je važno da su prihodi Srbije za ovu godinu veći od planiranih i da će višak novca ići na povećanje životnog standarda građana Srbije, povećanje plata i penzija. Već u oktobru prve plate prosvetnim i medicinskim radnicima biće za 5,5% veće u odnosu na avgustovske plate. Vodimo računa o tome da građani ne trpe zbog povećanja cena. Za ostale zaposlene u javnom sektoru sledeće povećanje od 10% od početka januara, najavio je Mali. Opština Stara Pazova raspisala je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji opštine Stara Pazova. Javni poziv traje do utroška finansijskih sredstava za realizaciju projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji, a najduže do 30. novembra 2023. godine. Dokumentacija se dostavlja u zatvorenoj koverti sa naznakom prijava za javni poziv za učešće direktnih korisnika u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova ne otvarati. Na poleđini koverte navesti kontakt podatke podnosioca prijave. Prijave se dostavljaju neposredno ili preporučenom poštom na adresu Svetosavska 11 Stara Pazova. Za sve dodatne informacije i obaveštenja u vezi javnog poziva, zainteresovana lica se mogu obratiti na kontakt telefon 022 310 013 ili elektronsku adresu energetska.sanacija.jp@starapazova.rs. Ni najavljena kiša i nepogode nisu omeli ljubitelje motocikala da se okupe u parku u Vojki 13. godinu zaredom i budu deo motodruženja koje organizuje motoklub Fantomi iz Vojke. Oko 100 učesnika u popodnevnim časovima prodefilovalo je ulicama sela. Vojački motoskup je iz godine u godinu sve posećeniji, što potvrđuje dolazak brojnih bajkera, uglavnom iz Srbije. Cilj jeste dobra zabava i druženje, ali i edukacija i afirmacija motociklizma. Za dobru atmosferu u muzičkom delu motoskupa, koji se tradicionalno organizuje početkom septembra, zaduženi su bili bendovi VKV, Godišnji odmor i Nostradamus. U subotu je u Čortanovcima u okviru odmarališta Borov Gaj održana manifestacija 22. vojački pudarski dani u čast vinogradara i u cilju očuvanja uspomene na pudare, čuvare vinograda. Najbolje vino i najbolju rakiju Komovicu je ove godine imao Milorad Milošević, najbolji vinograd Radiša Rankova Šnajcika, najbolju voćnu rakiju ispekao Čobanović Nikola Noka, najlepša vikendica pripada Stevanu Zekoviću Zeki, najlepši mali pudar je Vuk Jovanović, a priznanje za najstarijeg pudara je pripalo Đorđu Ekmenđiću Đoki. U kulturno-umetničkom programu pesmu o piću Jovana Jovanovića Zmaja pročitao je besednik Nikola Gašparić. Svoje pesme su govorili Milana Severović, Maja Belegišanin i naravno Stevana Korać Šele. Nastupio je trenutno najstariji evergreen band u Sremu, Vremeplov, i nakon njih tamburaši Ljubinka Lazića, kojima se pridružio operski pevač Boris Babik.
Prethodno je održan bazar zdravlja gde su podari kod medicinske ekipe Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj mogli da provere krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Održan je i šah turnir u organizaciji šah kluba Sremac iz Vojke. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je danas javni poziv za podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu koji je otvoren do 2. oktobra 2023. godine. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari u jednoj kalendarskoj godini je 800.000 dinara. Svi zainteresovani poljoprivredni proizvođači mogu podneti prijave za podsticaje na portalu e-podsticaj. Stigli smo i do informacija iz sporta. U četvrtom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Novim Banovcima izgubio od Kabela iz Novog Sada sa 3-0, dok je opštinski derbi između Podunavca i Jedinstva završen pobedom Belegišana rezultatom 2-0. U četvrtom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug sva tri kluba ostvarila su pobede. Radnički je pobedio Bački Jarak sa 3-1, Dunav je pobedio Donji Srem sa 2-1, a Jadran je u gostima u Šidu porazio Radnički rezultatom 4-0. U četvrtom kolu Sremske lige Sremac je doživeo poraz od Graničara iz Kuzmina 3-2. Što se tiče pravih dama, one su u drugom kolu Prve lige Srbije za žene u Starim Banovcima izgubile od Milutinca 2023 iz Zemuna rezultatom 6-1. Utorak nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Pojava kiše ili kratkotrajnog pljuska očekuje se još ponegde u jugozapadnoj, centralnoj i južnoj Srbiji, sredinom dana i posle podne. Duvaće slab i umeren, na planinama jak severoistočni vetar. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša dnevno od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.